Pa ne bavimo se, nismo baš previše pričali o scenskim nastupima hrvatskih izvođača. Ne znam iskreno što bi vam odgovorio na to pitanje. Meni osobno iz mog stava, iz moje perspektive, govorim tu u ime kluba, kažem nismo raspravili o takvim temama, nisu moj my cup of tea, kako se kaže. Nisu mi šč, da, sasvim sigurno. Sad ovisi kako vi gledate na, to, na taj izgovor šč, jel? Znači neki to gledaju, neki to ok, vi pozitivno, neki pogrdno. Poruka mislim da je u redu, da treba se stati u obranu Ukrajinaca, ukrajinskog naroda protiv Rusije. No kažem, sam nastup, više sam ono pobornik Vice Vukova u Leptir mašni kada je došao prvi put na Euroviziju nego ovoga sadašnjeg ovog izričaja, ali Bože moj, svakom svome, jel?